Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. Draga djeco, dragi roditelji, assalamu alaikum. Dobrodošli u još jedan čas TV Mekteba. Prije nego što krenemo sa obradom današnje lekcije, ponovit ćemo ono što smo radili u prethodnim časovima. U prethodnim časovima smo rekli da je Allah sam sebe u Kur'anu opisao na najsavršeniji i najljepši način, spomenuši svoja svojstva sifate i svoja lijepa imena, El Esma'ul Husna. Allahova svojstva se dijeli na sifati zatije, svojstva Allahova bića, i sifati subutije, svojstva Allahova savršenstva. Rekli smo da Allah Dželešanuhu ima 14 svojstava, odnosno sifata. A mi ćemo danas, u našem današnjem času, obrađivati tri. I to vahdanijet, muhalefetun lil habadisi i qiyamun bi nefsihi. Vahdanijet, Allah je jedan. Vahdanijet je Allahovo lično svojstvo koje podrazumijeva da postoji samo jedan Bog, i to Allah. On je jedan, jedini. Nema sudruga, ni suparnika, ni žene, ni djece, ni babe, ni mame. Suprotno od vahdanijet jeste kesret, što znači mnoštvo. Svi Božji poslanici, počevši od Adema alejhis selam pa do Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pozivali su vjeri u jednog Boga. Pozivali su rečenici La ilaha illallah, vjerujem da je samo Allah Bog. Pa tako i Jusuf alejhis selam, kada je bio u tamnici, on svojim drugovima kaže: O drugovi moji u tamnici, ili su bolji razni bogovi, ili Allah jedini i svemoćni. Nelogično i nerazumno bi, draga djeco, bilo da postoji više bogova. Da postoji više bogova, na zemlji bi vladao nered. Svaki od tih bogova bi želio da ima prevlast i moć nad onim drugim. To vam je isto kada se vi sakupite u društvo, bez obzira koliko ste dobri prijatelji, koliko se slažete, postoji određene teme oko koji se ne slažete i onda dođete do sukoba i svađe. I tada među vama zavlada nered. Allah Dželešanuhu u Kur'anu kaže da zemljom i nebesima upravljaju drugi bogovi, a ne Allah, poremetili bi se. Zato, draga djeco, primite savjet koji je Lukman uputio svome sinu. A on glasi: O sinko moj, ne smatraj druge Allahu ravnim, mnogoboštvo je zaista velika nepravda. Sljedeće svojstvo koje ćemo danas obrađivati jeste muhalefetun lil havadisi. Allah nije ničemu sličan. Muhalefetun lil havadis je Allahovo lično svojstvo koje podrazumijeva da Allah nije kao stvorenja. On nije kao stvorenja, niti im je sličan, niti im je podudaran. Čak i u onom najmanjem dijelu. Zbog toga Islam strogo zabranjuje da prikazujemo na bilo koji način Allaha Dželešanuhu putem slika, kipova ili na neki drugi način. Allah Dželešanuhu u Kur'anu kaže: ništa nije kao on. On sve čuje i sve vidi. Draga djeco, kako god da vi zamislite Allaha Dželešanuhu, on nije takav. On je drugačiji, puno ljepši, puno bolji i zbog tog njegovog savršenstva mi sa svojim malim mozgovima i razumom to ne možemo
tu ljepotu i savršenstvo dok učite. Zbog toga primite još jedan savjet, a on glasi: razmišljajte o Allahovim stvorenjima, a nemojte razmišljati o Allahovom biću. Sljedeće Allahovo svojstvo koje ćemo obrađivati jeste kijamun bi nefsihi. Allah sam o sebi opstoji. Kijamun bi nefsihi jeste lično Allahovo svojstvo koje podrazumijeva da Allah nije ni o čemu i ni o kome ovisan. Allahu ništa nije potrebno i ništa nije nužno kao što je potrebno nama, njegovim stvorenjima. On je stvorio tijelo, stvorio je mjesto, stvorio vrijeme, tako da kao stvoritelj ne ovisi ni najmanje o svojim stvorenjima. Allah je beztjelesni, bezvremenski, besprostorni, besmjerni. Allah je u svakom smislu savršen. Budući da je Allah dželešanuhu savršen i ne posjeduje niti jednu slabost, pa samim tim ni slabost u vidu potrebe za drugim, onda se zaključuje da je Allah samo postojan, to jest neovisan. Allah dželešanuhu kaže: o ljudi, vi ste siromašni, vi trebate Allaha, a Allah je neovisan i hvale vrijedan. U jednom hadis i kuciju Allah dželešanuhu kaže: o robovi moji, kada bi svi ljudi i džini od prvog do posljednjeg bili toliko pobožni kao najpobožniji među vama, to ne bi nimalo povećalo moju vlast. O robovi moji, kada bi svi ljudi i džini od prvog do posljednjeg bili toliko griješni kao najgriješniji među vama, to ne bi nimalo umanjilo moju vlast. Zbog toga, draga djeco, primite još jedan savjet, a on glasi: budi zahvalan Allahu, koji je zahvalan, čini to u svoju korist, a koji je nezahvalan, pa Allah je zaista neovisan i hvale dostojan. Na samom kraju ovog časa ispričat ću vam jednu hikaju, poučnu priču o tome kako je Ibrahim a.s. spoznao Boga. U vrijeme Ibrahima a.s. ljudi su obožavali kipove, a ne jednog jedinog Allaha dželešanhu. Ibrahimov otac Azer bio je od onih koji su klesali te kipove. Ibrahimu je bilo nelogično da ljudi obožavaju kipove koje sami naprave. Pa je tako i upitao svoga oca zašto obožavaju nešto što prave svojim rukama. Kada je otac odbio te njegove riječi, Ibrahim a.s. se povukao i otišao u prirodu kako bi pokušao da tamo spozna i pronađe Boga. Došao je u prirodu kako bi posmatrao prirodu oko sebe i nebeska tijela. Došao je u predveče. Počeo je gledati u nebeske svodove, a onda se pojavile zvijezde na nebu. Zvijezde koje su tako lijepe i blistave. Kada je Ibrahim a.s. vidio te zvijezde, on je rekao: ovo je moj gospodar. I divio im se jedno vrijeme, ali su zvijezde onda zašle. Pa je Ibrahim a.s. rekao: ne volim one koji zalaze. Nakon zvijezda pojavio se mjesec koji je veći, ljepši, sjajniji. Pa je Ibrahim a.s. rekao: ovo je moj gospodar. I počeo se diviti mjesecu. Ali je i mjesec nakon nekog vremena zašao, pa je Ibrahim a.s. rekao: ne volim one koji zalaze. Nakon toga je Ibrahim a.s. uputio Bogu dovu da mu ukaže na pravi put
i onda se pojavljuje sunce. Sunce koje je najveće od svih, najsjajnije od svih i najljepše od svih. Tada Ibrahim a.s. uskliknu i kaže: ovo je moj gospodar. I počeo se diviti suncu, ali je i sunce nakon nekog vremena zašlo. Pa je Ibrahim a.s. rekao: narode moj, ja nemam ništa s tim što vi njemu druge pridružujete. Ja okrećem lice svoje kao pravi vjernik prema onome koji je nebesa i zemlju stvorio. Ja nisam od onih koji njemu druge pridružuju. Draga djeco, jedan islamski učenjak Hasan el-Basri je rekao da je sat razmišljanja bolje nego godinu dobrovoljnog namaza da klanjamo. Zato, draga djeco, ja vas ostavljam da razmišljate do sljedećeg časa, a mi se vidimo, ako Bog da, uskoro. Esselamu alaikum.